Predstavnici vladajućih partija iz Republike Srpske u Briselu su postigli politički i načelni dogovor o tome šta se u Bosni i Hercegovini treba dešavati nakon izbora, a sve u cilju dobijanja kandidatskog statusa za BiH, rekao je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Dodao je da je finalni dokument značajno izmijenjen u odnosu na početni za koji je rekao da su ga pisali Bošnjaci. Dodik je precizirao da ništa nije potpisano, već da je postignuta načelna saglasnost oko reformi za kojih i lično stoji. Jedini uspjeh i pravi doseg ovoga sastanka jeste to što smo uspjeli da napravimo neki politički načelni dogovor o tome kako će se i šta dešavati ili treba dešavati u Bosni i Hercegovini nakon izbora. I da se izbori naravno provedu u fair, demokratskoj atmosferi. Razumio sam da je to potrebno Mišelu i Borelu da na ovom sastanku Evropskog savjeta stave Bosnu i Hercegovinu kao zemlju koja bi mogla da dobije i treba da dobije kandidatski status. I to bi bilo dramatična razlika ono što smo do sada i gdje smo do sada bili, a to je traženje da se neke 14 prioriteta, veoma konfuznih i veoma oštrih, ispostavljenih Bosni i Hercegovini, koja to ne može ispuniti, stavljaju na stranu i načelno se preuzima obaveza da će se nešto raditi u nekom vremenu. Dodik je rekao i da je predsjednik DNS-a Nenad Nešić u Briselu bio korektan za razliku od lidera PDP-a Branislava Barenovića, za koga je rekao da je napravio potpuni fijasko i da nije bio spreman na zajednički stav iz Republike Srpske. Ponovio je da ništa nije potpisano, te da oni lideri Socijalističke partije Petar Đokić i Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić nisu prihvatili preambulu dokumenta predočenog na početku sastanka u Briselu da će se Bosna i Hercegovina pridružiti rezoluciji Savjeta bezbjednosti UN-a koja je utvrdila agresiju na Ukrajinu. To je bilo jedno teže pitanje. Razgovarao smo nas trojice i rekao da mi to nećemo da prihvatimo i ne možemo da prihvatimo. Na kraju se referiralo tako što je naziv te rezolucije rečeno da ćemo imati u vidu. Imali smo i u vidu i prije nešto pošta. Čuli smo za to. I da Republika Srpska traži da se održi rasprava i donese odluka o stavu Bosne i Hercegovine u ukrajinskoj krizi. Tako to stoji. Dakle, nikakve tu obaveze nisu preuzete u smislu toga, ali ono što jesmo učinili jeste da smo u prvim dijelovima normativnog dijelova tog sporazuma jednu veoma konfuznu priču o tome da Bosna i Hercegovina, onako kako je napravio Dejtonski sporazum, mi podržavamo. Republika Srpska je na briselskom sastanku izborila mnogo više nego što je bila namjera briselske administracije i političara iz Federacije BiH, ističu lideri SPA i Ujedinjene Srpske. Da ne možemo prihvatiti neke ocjene, neke formulacije koje su izvan Dejtonskog sporazuma, izvan opšte politike Republike Srpske, a ta opšta politika Republike Srpske je sadržana u jasnim stavovima koje smo više puta do sada usvajali i potvrđivali na sjednicama Narodne skupštine Republike Srpske. Imovinu smo skinuli iz dokumenta, ne postoji taj termin više, ta javna imovina i to što su oni pokušavali da vežu za nivo Bosne i Hercegovine. Vi znate da je na tome insistirao i biski predstavnik, pa i mnogi evropski i američki pregovarači koji su dolazili u Bosnu i Hercegovinu. Ono što je bitno da smo potvrdili da je ustavna definicija Bosne i Hercegovine u tom dokumentu nesporan osnov za buduće pregovore, a poništili smo i, kako se zove, namjeru da ustavna struktura se mijenja radi pregovora. Predstavnici opozicije imaju drugačije stavove. Prvi čovjek DNS-a Nenad Nešić podlači da je jako zabrinjavajuće i opasno to što su trojica lidera se obavezali da će i promijeniti ustav BiH u skladu sa mišljenjem Venecijanske komisije. Ponosan sam jer sam odbijajući takozvani sporazum političkih lidera jasno rekao i da nema kockanja i trgovanja sa interesima Republike Srpske. Republika Srpska i njena budućnost ne smiju biti taoci slabića. To znači razvlašćivanje Republike Srpske, centralizaciju, unitarizaciju BiH. Ovo je sada pitanje našeg opstanka i naše budućnosti. Ne može i ne smije biti cijena Republike Srpske, lična pozicija bilo koga od nas i to hoćemo li biti ili nećemo na nekoj crnoj listi. Pristanak koji ste dali je da za BiH u kojoj su Srbi podstanari. Vi, gospodo, svom narodu za račun Sarajeva naplaćujete kiriju, a otimate kuću Republiku Srpsku. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović, koji nije bio u Briselu, kaže da dijelovi dokumenta koji je ishod višečasovnog sastanka lidera imaju mnogo manjkavosti, a posebno su sporne nekolike tačke poput one koja se tiče preuzimanja i praćenja bezbjedonosne i politike sankcija koju sprovodi Evropska unija. To znači da mi, iako nismo kandidat, se obavezujemo da ćemo pratiti, nastaviti da pratimo sankcije ili, rekao bih,
politiku Evropske unije u smislu bezbedonosnih prilika. U ovom slučaju to je Rusija. Drugo važno pitanje koje je također vrlo problematično, pitanje dalje ustavne reforme, zasnovane na preporukama nekih od institucija, između ostalog Venecijanske komisije. Stavovi Venecijanske komisije su predočeni javnosti ranije i oni podrazumijevaju pojednostavljenje nekih odredbi Ustava Bosne i Hercegovine u smislu smanjenja udjela povlačenja vitalnog nacionalnog interesa. On je rekao da je neprihvatljivo i preuzimanje sprovođenja odluka svih sudova, što, kako tvrdi, znači da će šume i zemljište Srpske preći u nadležnost BiH. Sličnog mišljenja je lider PDP-a Branislav Borenović, koji navodi da je dokument iz Brisela pokazatelj Dodikove kapitulirajuće politike. Posebno skandaloznim smatra što se naziv Republike Srpske spominje tek u fusnoti dokumenta. Nemam namjeru sa tim ljudima bilo šta da potpisujem. Bilo kakav dokument, bilo kakvu deklaraciju, jer ja ne želim da sa korumpiranim političarima imam posla ni na papiru. Zamislite dvoličnosti. Vladajuća politička elita, predvođena sa SNSD-om, SDA i HDZ-om, se obavezuje u nekoj deklaraciji da će ispuniti, usvojiti tri zakona evropska iz 14 prioriteta Evropske unije najkasnije 6 mjeseci posle izbora. Pa što ne urade sad ove sedmice tu? Šta čekaju? Podsjećam, u Briselu je juče održan sastanak lidera parlamentarnih stranaka u BiH sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom, koji je završen prihvaćanjem političkog sporazuma o principima za osiguranje funkcionalne BiH za napredak na evropskom putu.